Skupštinska većina suprotna načelniku opštine Milanu Miličeviću, koju čine odbornici PDP-a, SNSD-a, DNS-a, Srpske radikalne stranke, Srpska u sigurne ruke, SDA, SDP-a i Nezavisnog kluba odbornika, uprkos sudskim odlukama, nastavila je sa smjenama kadrova Srpske demokratske stranke. Ponovo su se na dnevnom redu našli zamjenik načelnika opštine Milovan Stanković, načelnik odjeljenja za prostorno uređenje Nikola Stokić i načelnik odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti Borislav Tešić. Za naredni period najavljena je i mogućnost opoziva načelnika opštine. Rad zamjenika načelnika mi vežemo, što je logično, za rad načelnika opštine. Više puta smo ponovili da i sa njegovim radom nismo zadovoljni. Nije isključeno da ćemo u nekom narednom periodu ući u proceduru opoziva načelnika. Za Dragutina Škrebića iz Socijalističke partije današnje smjene su kao i prethodne nezakonite i ostavljaju velike organizacione i financijske posljedice po opštinski budžet, naglašavajući da novoformirana skupštinska većina ne izražava volju građana. Zbog toga smatra da bi trebalo ići u raspuštanje skupštine i raspisivanje vanrednih izbora. Skupštinska većina već dugo ne izražava biračku volju građana. Skupština opštine Teslić u blokadi. Ne radi se ništa, donose se nezakonite odluke. Mi smo u rebalansu budžeta za 9 mjeseci predvidjeli skoro pa 1 000 000 maraka za sudske presude. Ljudi moji, 1 000 000 maraka je 10 km dobrog asfaltnog puta za seoska područja. Zato niko ne odgovara. Mi u tim radnjama nećemo da učestvujemo. Mi smo predložili da se raziđemo, da se raspustimo i da idemo na nove izbore. U Srpskoj demokratskoj stranci kažu da je ponovo na sceni pravno nasilje i politički avanturizam nesavjesnih odbornika koji će debelo koštati opštinski budžet i građane opštine Teslić. Smatramo i upozoravali smo to i ranije da će najveću štetu ovakvim ponašanjem skupštinske većine imati sami građani opštine Teslić, a skupštinska većina predvođena sa SNSD-om se i dalje stavlja iznad zakona i demonstrira svoju političku silu od koje sigurno građani Teslić neće imati nikakve koristi, a sve to u destabilizaciji načelnika opštine Teslić i rušenja njegovog utjecaja. Na današnjoj sjednici usvojen je nacrt budžeta za narednu godinu koji je zbog kadrovskih pitanja donekle ostao u sjeni. Budžet je projektovan u iznosu od 18 milijuna konvertibilnih maraka, što je u odnosu na ovogodišnji budžet više za 4%. Mislim da je to realan budžet opštine Teslić na osnovu ovih pokazatelja koji smo imali iz poreskih i neporeskih prihoda. Sigurno da on nije na neki način budžet koji će neke investicije pokrenuti u opštini Teslić, znajući da imamo niz projekata koji smo počeli vezano za samu opštinu Teslić, za vodovod i kanalizaciju, obalo utvrdu rijeke Usore. Na današnjoj sjednici usvojen je rebalans budžeta za tekuću godinu, kojim se budžetski okvir povećava za 5%, odnosno 830.000 konvertibilnih maraka. Također je usvojen prostorni plan opštine za period do 2035. godine.